je Ukrajina rat, najnovije vesti. Kolone tehnike ruske vojske kreću se na jug prema frontu. Kijevski mediji najavljuju pripreme za ofanzivu, objavljuju fotografije i video snimke kolona vozila ruske vojske, koje se kreću kroz Mariupolj i dalje u nove ruske regione. Snimke su napravili borci oružanih snaga Ukrajine. Ukrajinski zvaničnici i mediji nekoliko dana su najavljivali napredovanje oružanih snaga Ukrajine do Kremene i delimično su bili u pravu. Komandanti su zaista bacili militante u samoubilačku ofanzivu. Četa oružanih snaga Ukrajine sa oklopnim vozilima pokušala je da se probije u rejon Šipjelovke. Međutim, neprijateljski plan je na vreme otkriven izviđanjem i artiljerija i tankeri su dejstvovali po napadačkim formacijama čiji su vatru korigovali orlani i specijalci. U šumama je uništeno više jedinica oklopnih i motornih vozila. Likvidirana su 2 jurišna pešadijska ukrajinska voda.